Crnogorski vojnici u Afganistanu dobrog su zdravlja, kazao je šef medicinskog tima dr. Slobodan Burić na otvaranju Centra za podršku porodicama pripadnika Vojske Crne Gore u mirovnim misijama. Burić se iz Afganistana javio preko video veze. Permanentna komunikacija sa članovima porodica u cilju njihovog informisanja kada je u pitanju njihov fizički status, pa i profesionalni status, psihološko funkcionisanje. Sve ove aktivnosti koje ćemo mi ovdje sprovodit ćemo isključivo u korelaciji sa Ministarstvom odbrane kako upravo ne bi došlo do preklapanja bilo kakvih aktivnosti. Drago mi što te vidim. Je li sve u redu? Jeste, sve u redu. Reci mi kako su djeca? Djeca su dobro. Da li? Dobro sam. Znaš da sam uvijek spremao. Što? Pa pričam? Ma dobro smo, eto, samo da ti kažem, znači djeca puno ne pominju, znači za sad sve je okej. Imamo punu podršku, znači od svih rodbina, prijatelji. Da sam osjetljiva, ali uglavnom sve je u redu, eto.